Premijernu utakmicu pred domaćim navijačima u 2025. godini fudbaleri Kozare odigrali su protiv Veleža iz Nevesinja u okviru 19. kola šampionata Republike Srpske. Utakmicu je posmatralo oko 100 gledalaca, a prvu sjajnu priliku imali su domaći u 7. minuti. Nijan Taki Obed istrčao je sam pred golmana gostiju, međutim dobro je postavljen Armen Gaš, čuvar mreže tima iz Nevesinja. Golman Gaš dobro reaguje i u 11. minuti kada je šutirao Bosnić. U 19. ponovo prijeti Obed, gosti odbijaju u korner. Nakon udarca iz ugla pokušava i kapiten Pljevaljčić, ponovo blokiraju gosti. A onda u 24. minuti odlična prilika za Velež, šutirao je Drašković, brani to dobro postavljeni Jurkić. 3 minuta kasnije Kozara dolazi do prednosti, sjajno je iskosana ciljao i pogodio Slaven Kovljen. U 30. minuti bilježimo solidan udarac Bosnića, brani Gaš. U 39. sjajna prilika za goste nakon prekida, pokušaj Gardića glavom ide malo pored stative. Drugi period igre počinjemo ovim pokušajem Lakušića u 52. minuti. U 57. udarac Brankovića, lako je to ukrotio Jurkić. A onda u 66. minuti gosti dolaze do izjednačenja. Nakon centaršuta s lijeve strane, odlično se snašao Uroš Branković i savladao Jurkića za 1:1. Najljepši trenutak na utakmici desio se u 84. minuti, kada je Nijan Taki Obed milimetarski precizno pogodio za 2:1 i erupciju oduševljenja domaćih navijača. U 87. minuti ponovo je probao i Bosnić, lopta ide iznad gola. A minut kasnije šutirao je i Tešić, nema promjene rezultata i ostalo je Kozara Velež 2:1. Svi smo zadovoljni, prvo bih se zahvalio i vama medijama i sa našoj konferencije, mislim da radite dobar posao, da ljudi malo čuju šta se dešava unutra u ekipi, a danas kapa dole ovim dečkima. Mislim, utakmica dobra, prvo vrijeme možemo reći jako dobro, smo dominirali non stop, pobjede zasluženo, trebali bi povesti još sa više golova. Onda u drugo poluvreme imali smo problema kad su oni dignili blok prema našem golu, imali smo problema da zadržimo loptu u napadu i onda smo imali 20 minuta, baš smo se patili. Onda smo dobili i gol povrh toga, a onda smo se u toj najvećoj poteškoći našli još snage i se vratili i to je ono što smo pričali da će se nam vratiti kad tad. Danas je bilo jako teško jer puno vremena nismo pobjedili i bio imperativ 3 boda, ali mislim da sve u svemu zaslužena pobjeda protiv jedne dobre ekipe Veleža koji ste vidjeli sami, nije ta ista ekipa kao što je bila u prvom dijelu prvenstva. Igrač utakmice bio je Nijan Taki Obed, a sjajnu partiju krunisao je prelijepim pogodkom kojim je Kozari donio vrlo važna 3 boda u nastavku prvenstva. On je danas taj primjer i simbol, ali u ovoj ekipi ima još puno takvih koji se trude i kojima je to prva sezona na nekim ozbiljnom fudbalu i trebamo imati strpljenja da ih čekamo da sazrijevaju i preko takvih utakmica će se sazrijevati. A danas on, posebno nam je drago za njega jer on zna sam šta je prolazio kad je došao vamo iz Afrike i koje su to bile poteškoće, ali eto, danas je bio nagrađen i mislim da može on još puno bolje i cijela ekipa definitivno. U sljedećem 20. kolu ekipa Alena Medovića gostovaće u Zvorniku kod Drine. Utakmica će biti odigrana u subotu 15. marta sa početkom u 14 časova i 30 minuta.